tragedije u Prijedoru. Poštar Draško Vidović ubijen je danas u naselju Orlovci u trenutku kada je dijelio penzije. Povrijeđen je i napadač koji je ubio poštara. Nezvanično radi se o 25-godišnjem Siniši Majkiću. On se, nakon što je pokupio novac od poštara, pokušao sakriti u obližnjem šumarku, ali su ga policajci ubrzo pronašli i uhapsili. Danas oko 12.55 časa u mjestu Donji Orlovci, grad Prijedor, lice SM je izvršilo krivično djelo razbojništva nad službenikom pošte VD i tom prilikom je aktivirao eksplozivnu napravu od koje je oštećen i smrtno stradao. Obaviješten je dežurni tužilac okružnog tužilaštva Banja Luka koji će rukovoditi istražnom radnjom uviđaja. Nakon završenog uviđaja i kriminalističko-tehničke obrade lica, Centar javne bezbijednosti Banja Luka u koordinaciji s okružnim tužilaštvom Banja Luka informisaće javnost o bitnim detaljima izvršenja krivičnog djela.